U novu školsku godinu gimnazija će ući u novom izdanju. U toku su molerski radovi na prvom spratu, a to nije sve što je urađeno tokom ovog leta. Više o tome saznajemo od direktora Branka Marčete. Tokom leta u gimnaziji je bila javna nabavka krečenja. Radi se ceo prvi sprat, učionice, hodnici i toaleti. Nadamo se da će do 1. septembra svi radovi biti završeni. Radilo se parket u učionici broj 11 i kabinet hemije, renovirane su klupe. Vrednost radova je 321.000 što se tiče molerskih radova, dok parket u učionici broj 11 i hemije negde oko 100.000. Pored pomenutih tehničkih priprema, gimnazija počinje i sa redovnim pripremama za početak nove školske godine. Marčeta ističe sledeće. Pripreme su u toku, spiskovi učenika koji su pisali prvi razred su danas u toku dana će biti istaknuti na sajt škole. Raspored popravnih ispita i raspored pripreme nastave također je objavljen, tako da od sutra počinju aktivnosti po tom pitanju i mislim da ćemo sve uspjeti da završimo na vreme. Ova školska godina biće u slavljeničkom ruhu za gimnaziju, budući da će 2016. godine obeležiti 50 godina od osnivanja. Tom prilikom očekuju nas brojne aktivnosti u sklopu obeležavanja godišnjice, a svi bivši i sadašnji đaci su pozvani da daju svoj doprinos u pisanju monografije.